Poštovani gledalci, ovo je kanal televizije Istok. Pratite infoblok, vašoj pažnji preporučujemo sledeće događaje. Prema najnovijim podacima, u Srbiji je još 8 osoba izgubilo bitku sa koronavirusom, dok je potvrđeno 379 novoobolelih. Epidemiološka situacija u Timočkoj krajini i dalje je ozbiljna. U gotovo svim opštinama zabeleženi su novi slučajevi COVID-19. U sredu 29. jula u Zaječaru će biti organizovana još jedna akcija dobrovoljnog davanja krvi. Saznajte u ovoj informativnoj emisiji kako izgleda drveni zoološki vrt u Sikolu i koliko drvenih eksponata ima u ovom zanimljivom vrtu. U sredu sunčano i tropski toplo u ovom delu Srbije, temperatura i do 36. podeljka. Prema najnovijim podacima, u Srbiji je još 8 osoba preminulo od posledica koronavirusa, pa je ukupan broj žrtava povećan na 551. Od poslednjeg preseka stanja u Srbiji, na koronavirus je testirano 9.817 osoba, a registrovano je 379 novoobolelih. Na respiratorima je 156 osoba. U Srbiji je od početka epidemije potvrđeno ukupno 24.520 slučajeva infekcije. Ukupno je 4.531 osoba hospitalizovana. Procenat smrtnosti je 2,25%. Do 15 sati 28. jula u Srbiji je testirano ukupno 641.091 osoba koje su ispunjavale kriterijume definicije slučaja. Epidemiološka situacija u Timočkoj krajini i dalje je ozbiljna. U poslednja 24 sata pristigla su 22 obrađena uzorka testiranih građana Zaječara, od kojih je utvrđeno 5 inficiranih osoba na teritoriji grada. Od ovih 5 pozitivnih slučajeva, 2 osobe su ženskog, a 3 muškog pola, starosti od 53 do 77 godina. Ukupan broj pozitivnih građana na teritoriji grada Zaječara od početka epidemije porastao je na 312, a potpuno su izlečene 182 osobe. Do sada je prema rezultatima testirano 3249 građana. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje Timok Zaječar, na teritoriji grada Bora od poslednjih informacija zabeležen je novi slučaj, dok je, nažalost, jedna osoba preminula usled posledica koronavirusa, što znači da trenutno u Boru ima ukupno 45 osoba pozitivnih na ovaj virus. Novooboleli pacijent je sa blagom kliničkom slikom i nalazi se u kućnoj izolaciji, dok je preminuli pacijent imao pridružene dijagnoze. Na grudnom odeljenju opšte bolnice u Boru trenutno je hospitalizovano 14 pacijenata, od kojih je 9 pozitivno na virus korona, dok se za 2 pacijenta čekaju rezultati. Prema najnovim podacima, i u Knjaževcu je zabeleženo 6 novih pozitivnih slučajeva na koronavirus, 2 ženske i 4 osobe muškog pola, starosti od 21 godine do 69 godina. Od početka pandemije do 27. jula na teritoriji opštine Knjaževac urađeno je 1508 testova na COVID-19. Rezultat je završen za 1456 testova. Rezultati testiranja još uvek nisu stigli za 52 uzorka, a za 11 testiranje treba ponoviti. Kod 142 testa rezultat je pozitivan, na 1303 testa negativna su na COVID-19, saopšteno je i Zavoda za javno zdravlje Timok u Zaječaru. Prema aktuelnim podacima Zdravstvenog centra Kladovo, u ovoj opštini na COVID-19 aktivno je pozitivno 66 lica, od kojih je većina sa lakšom kliničkom slikom, dok je 3 pacijenata smešteno u klinički centar Niš. Među inficiranima je i 5 dece uzrasta od 12 do 18 godina sa blagom kliničkom slikom. Od početka epidemije virus korona potvrđen je kod 115 osoba. Oporavilo se 46 lice, dok je borbu sa koronavirusom izgubilo 3 pacijenata. U dogovoru sa meštanima i savetima mesnih zajednica, prema petogodišnjem planu, nastavljeni su radovi na asfaltiranju seoskih ulica na teritoriji grada Bora. U Metovnici je urađeno oko 3000 kvadratnih metara puteva, a nakon Metovnice novi asfalt dobit će i putevi u Oštrelju i u Bučiju.
Grad Bor je iz lokalnog budžeta izdvojio 100 miliona dinara za asfaltiranje putne mreže u seoskim mesnim zajednicama od ukupnih 300 miliona dinara za asfaltiranje putne infrastrukture koliko je ove godine izdvojeno iz budžeta grada. Ovi radovi deo su petogodišnjeg plana rekonstrukcije putne infrastrukture u seoskim mesnim zajednicama prema kome bi do kraja 2023. godine svi putevi trebalo da budu potpuno uređeni. Objavljen je novi poziv za poslodavce zaposleni po meri vašeg biznisa u okviru programa Znanjem do posla, saopštio je Timočki klub. U okviru ovog poziva pruža se finansijska i tehnička podrška poslodavcima za organizovanje obuka na radnom mestu za mlade koji traže zaposlenje. Za sve detalje poziva za Nišavski okrug, Aleksinac, Ražanj i Svrljig, kao i za Zaječarski okrug, Knjaževac, Sokobanja, Boljevac i Zaječar, zainteresovani se mogu obratiti Timočkom klubu u Knjaževcu, koji je lokalni partner za ova dva okruga i navedene gradove. Program Znanjem do posla pokrenut je 2015. godine sa misijom da poboljša izglede mladih na tržištu rada u Srbiji kroz unapređenje politike u oblasti zapošljavanja mladih i relevantnog zakonskog okvira i razvoj veština i znanja koje poslodavci traže. Program Znanjem do posla finansijski je podržan od vlade Švajcarske i Srbije, a realizuje se u saradnji sa ministarstvima u srpskoj vladi, Nacionalnom službom za zapošljavanje i Privrednom komorom Srbije. Narodna banka Srbije omogućila je građanima i privredi novi moratorijum, dodatnu pauzu u otplati kredita u trajanju od 2 meseca, počevši od 1. avgusta, ali dužnici koji još nisu isplatili rate za jul mogu da ih odlože do oktobra. Izvršni odbor Narodne banke Srbije je na održanoj sednici usvojio propise kojima dužnicima banaka i davalaca finansijskog lizinga omogućava da dodatno odlaže obaveze po osnovu kredita, kreditnih proizvoda i lizinga. U skladu s tim propisima dužnicima je omogućen još jedan zastoj u otplati obaveza prema bankama, davaocima finansijskog lizinga koji dospevaju u periodu od 1. avgusta do 30. septembra ove godine, kao i zastoj u otplati obaveza koje su dospele u julu ove godine, a dužnik ih nije izmirio. Crveni krst u Zaječaru u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi iz Niša u sredu 29. jula organizuje još jednu akciju dobrovoljnog davanja krvi. Akcija će biti održana u prostorijama Crvenog krsta u Krvskoj ulici u Zaječaru u periodu od 9 do 13 sati. Organizatori ovom prilikom pozivaju sve humane ljude da se odazovu akciji u što većem broju kako bi se pružila pomoć onima kojima je to najpotrebnije. Leto 2020. godine posvećeno je domaćem turizmu, a u turističkim ponudama brojnih organizacija našle su se sve značajnije destinacije u našoj zemlji. Međutim, malo je onih lokalnih turističkih organizacija koje turistima mogu da ponude neponovljivo iskustvo i doživljaj koji ne košta gotovo ništa, a može da ostavi neverovatan utisak na posetioca. Uglavnom su takvi sadržaji iz nekog razloga manje prisutni u javnosti i do njih se dolazi po preporuci lokalnog stanovništva. Jedna takva, moglo bi se reći, atrakcija je i drveni zoovrt u Sikolu, gde su eksponati izrađeni od drveta. Njihova izrada za vlasnika ovog vrta predstavlja hobi i razvij brigu, a posetiocima pruža neponovljivo iskustvo i zabavu. U negutinskom selu Sikole, na putu prema Stevanskim livadama u zaseoku Vlaški potok, nalazi se svojevrsni zoološki vrt, čiji su stanari izuzetno pitomi, a posetioci ih mogu dirati, poigrati se sa njima, pa čak i neki od njih mogu jahati. Prirodna staništa blizu 70 životinskih vrsta, koliko ih ima na ovom prostoru, nalaze se na skoro svim kontinentima. Međutim, ono što je zajedničko za sve njih jeste da su to životinje izrađene od drveta u prirodnoj veličini. Ako se pitate kakav je to zoološki vrt, tačan odgovor bi bio drveni zoovrt u Sikolu. Počelo je sasvim slučajno. Prvo što sam uradio, to sam uradio onu figuru od drveta za koju kažu da sam to ja, tog čoveka. A onda posle sam pored njega uradio i onu žensku što stoji sada pored njega. I prva figura od životinja bio mi je jelen. Pa kad sam njega uradio, vidio sam da to mogu, onda je počeo sam daći, sam uradio, pa tako dalje i dalje to se ređalo dok zavoleo sam to i evo, nisam stao do danas. A možda ću i dalje.
Kada ste zapravo počeli da naseljavate da, ovaj zobar? Da, to je počelo prije nekih 6-7 godina, otprilike, ne znam baš tačno, ali to je negde. I evo, idemo dalje sad. Počeo sam prvo od životinja, prva životinja koju sam uradio, bio je jelen. A sada ih imam 70. 70 životinja koje su verne originalima, kako bih rekao, verne su u uzrastu prirodnim životinjama. Sve su od drveta, ali su verne prirodnim životinjama po uzrastu. Imamo žirafu koja je u prirodnoj veličini. Koliko je potrebno vremena i koliko je potrebno materijala da bi se napravila jedna ovakva žirafa? Pa da, za žirafu mogu da dam odgovor, pošto je ova druga već, jednu sam uradio, pa uzeo jedan čovjek tamo u Paraćinu, nije bitno, pa nekdo oko mjesec dana. Kada pronađete odgovarajući komad drveta, koliko otprilike treba da bude drvo veliko za jednu ovakvu životinju kao što je žirafa? A pa to nema pravilno, ono ne mora bude visoko, bitno je da ima debljinu, a visina meni nije bitno da li ono 4 metra, 5 metra ili ništa mi ne znači da bude i 10 metra ako nema odgovarajući oblik i debljinu. Pa to je radionica pod vedrim nebom, znači nađem drvo koje odgovara i ona tu šta se koristi od alata, to je motorka, sekirče, keser i to je to. Da li vas je neko učio ovom zanatu? Ne. Da li se neko bavio u porodici? Ne, ne, niko se nije bavio. Ja sam to sasvim slučajno. Prvo sam radio neku stolariju, u smislu stolove, stolice, tepenice drvene i tako to. Za moje potrebe, manje za tuđe. To sam radio, a sada to se više ne isplati. Ja se radi ni za svoje potrebe. Ili jednu stolicu treba praviti 2 dana, ona 15 evra tamo na pijacu. I onda sam krenuo sasvim slučajno da radim evo, te figure. Od toga nema neke koriste, ali ja to volim. I to radim. A došlo je vrijeme u mojim godinama da radim ono što volim, a ne ono što moram. Pored svih prirodnih lepota, spomenika prirode i arheoloških lokaliteta, jedan od segmenta turističke ponude opštine Negotin, kada je seoski turizam u pitanju, mogao bi biti i ovaj zanimljivi zoovrt. Trenutno u njemu ima oko 70 eksponata, a verovatno će u narednom periodu biti obogaćen za još nekog stanara. Ukoliko Miloš Jovanović pronađe odgovarajuće drvo, obzirom da volju i inspiraciju već ima, moglo bi se desiti da na sljedeći put na ovom mestu sačeka nosorog u prirodnoj veličini. Želite da obradujete svoje voljene, ali ne znate kako? Tehnomedija ima pravo rešenje za vas. Bogata ponuda malih kućnih aparata renomiranih svetskih proizvođača, IT uređaja, televizora i telefona, teletehnike i svega potrebnog za blistav dom. Za sve generacije. Čekaju vas besplatni savjeti naših zaposlenih. Uz podiva trka akcijskih cena. Sigurna isporuka. Odaberite i nosite. A za novac ne brinite. Platit ćete na 24 rate bez kamate. Jer to je Tehnomedija. Tata Mate za kućne aparate. Na 39 lokacija u Srbiji. Slavine, kade, pločice i ostale keramike. Ajde svi u glas. Keramika Jovanović, bez nas nema kupatila. Može to i lepše. Bez nas nema kupatila. Kad nam treba tuš kabina, bolje ili Slavina Jovanović, keramika je prilika. Širom naše Srbije, u bilo kom salonu jedno ime piše. Keramika Jovanović inspiriša. Kupatilski elementi, vrlo dobro. Služimo kupatilu. Keramika Jovanović inspiriše. I keramiše. Posjeti naš salon keramike u Zaječaru, Negutinski put, BB Home Center, Viva, telefon 019-428-760. Keramika Jovanović iz Piliša. MedScan Zaječar, Tadić Diagnostika, skener, ultrazvuk, rentgen, osteodezintometrija, diagnostika skener glave i vrata, grudnog koša, abdomena i male karlice, kičme i koštanog sistema, urografija, ultrazvučna dijagnostika, abdomena i male karlice, dojki, štitaste žlezde, prostate, mekih tkiva i tetiva, kolor Doppler svih tkiva i krvnih sudova, kao i ultrazvučno vođenje punkcije, rentgen dijagnostika, pluća, kičmenog stuba, karlice, kolena, osteodezintometrija u pripremi, MedScan Tadić dijagnostika, Zaječar, Grobljanska 6. Telefon za sve informacije 019-458-458.
I na samom kraju ove informativne emisije sledi i prognoza vremena. U sredu oblačno sa kišom i grmljavinom bit će na severu Evrope i na severu i zapadu Britanskih ostrva, u ostalim predelima suvo. Temperature će se kretati od minimalnih 15 do maksimalnih 40 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu u sredu sunčano i tropski toplo, maksimalna temperatura od 32 do 40 stepeni. U sredu u Srbiji jutro vedro, u dolinama i kotlinama maglovito i sveže, tokom dana sunčano i tropski toplo. Vetar slab južni i jugoistočni, minimalna temperatura od 14 do 22, maksimalna dnevna od 33 do 36 stepeni. U istočnoj Srbiji u sredu jutro vedro, u dolinama i kotlinama maglovito i sveže, tokom dana sunčano i tropski toplo. Vetar slab južni i jugoistočni, minimalna temperatura od 17 do 20, maksimalna dnevna od 33 do 36 stepeni. Informacijama o vremenu završavamo Infoblog. Hvala na pažnji, ostanite i dalje uz nas.